254. ajet. Allah Dželešanu se obraća vjernicima. O vjernici, dijelite od onoga što vam je dato. U Kur'anu gornja ruka je bolja nego donja. I kad ti se ukazala mogućnost da možeš da dijeliš, iskoristi, jer svakog trena, svaka sljedeća minuta, upitno je hoćeš li imat, hoćeš li moći da podijeliš ili ne. Kaže, dijelite prije nego što dođe dan u kojem neće biti kupovine, ni trgovine, ja Allah. Niti prisnog prijateljstva, niti zagovorništva. Kur'ansko pravilo glasi, ko hoće nek vjeruje, ko hoće nek ne vjeruje. Zato u 256. ajetu Allah kaže, nema prisiljavanja u vjeru. Allah akbar. Znači, nema prisiljavanja u vjerovanju. Mora se prevesti i ovako, nema da nekog prisiljavaš kad je u pitanju ponašanje, to i to. Ne možeš ti nekoga natjerati da se ponaša tako i tako. Nego svojom praksom ti budi mu uzor da on vidi kako treba. E onaj ko se drži istinskog ponašanja, vjerskog, i ko teži da se udalji od svega onoga, odnosno da odstranje od sebe sve ono što ga odvlači od Allaha, on će se sigurno uhvatiti za najčvršću vezu koja se nikad prekinuti neće. Kako Allah kaže, lan fisama laha, takva veza nikad se neće prekinuti. Allah čuje za tu vezu i zna ko je želi i ko se u njoj nalazi. Onaj ko održava tu vezu sa Allahom, njegov zaštitnik je Allah. I Allah Dželešanuhu će svakog trena njega postepeno vadit iz tmina. A govorili smo da vjernik ima 365 tmina. Kaže, vadit će ga iz tmina na svjetlo. A one koji ne vjeruju, koji neće da održavaju tu vezu, koji neće da budu ljubomorni na vjeru, oni će, pošto su oni šeitanovi jarani, oni će, kaže, biti dovedeni u situaciju da neprimjetno ulaze u zabludu. Znači, jedna po jedna koprana polako, samo ga vidiš, izgubio je i temelj. Izgubio je i namaz, a svjedoci smo, jel da? Koliko je bilo ljudi koji su klanjali, a? I na jednom, nema ga. Šta je bilo? Gotovo. Znači, nije održavao vezu sa Allahom. Nije bio ljubomoran na vezu. A ljubomora upravo tu treba da se pokaže. Jedan od razloga, ako želimo da saznamo šta je ono što čovjeka čini, da ima strah, da se boji, da je tužan, u 262. ajetu Allah daje odgovor. Dakle, oni koji dijele svoj imetak na Allahovom putu, a nakon što ga podijele, ne prigovaraju, ne uznemiravaju, znaš, dao sam ti, sjećaš se. Ili dovoljno samo mislima da kaže, ja sam ja budala, ja njemu dajem, ja vidim meni šta radi. Pa nisam lud, neću mu više davati. Kaže ovdje, oni koji dijele na Allahovom putu, a ne prigovaraju za ono što su dali, kaže, njih čeka nagrade i za njih nema straha i oni nemaju tuge, ja Allah. Eto jedan od razloga da znate kako je, odakle tuga dolazi, a? Znači, kad dijeliš, izlaš suzet, opet prigovoriš ili rekneš nekom, znaš šta sam ja uradio, neki dan sam podijelio, što moraš pričati? Nemoj! Bolje ti je, dovoljno ti je što Allah zna da si dao. Ako u tajnosti dijeliš, ljudi ne vide da si to dao. Zapamti, Allah će ti dat da ljudi ne vide kako dobiješ. Pa nije ni poslanik Zekerija vidio kako se Mirjama dobija. Subhanallah. Zato, nemoj, i to je ružna riječ, jel da je? Ovo ne mogu da preskočim. I to je ružna riječ i pregovaranje. Ja, gledaj, ja mu dao, vidio on. Ja mu dao, rekao da nema, vidi, kupio to i to. Što raspravljaš? Kaže, bolje ti je da lijepo pomisliš. Ma ja sam dao. Meni će prema nije to. Zato sljedeći ajet odmah. Lijepa riječ, izvinjenje i oprost je bolje nego da podijeliš, a da onda popratiš sa prigovaranjem. 267. ajet. Subhanallah, Allah želi primjer, onda pokaže kako izgleda, znaš, ono, kako ko dijeli, na koji način, kako je ružno kad dijeliš nešto, a imaš pogrešan onaj cilj, pogrešan namjer, zašto dijeliš? Ako dijeliš da bi ljudi kazali da si dobar, da ti dijeliš, onda je problem u tebi. O vjernici, dijelite
lijepe stvari od onoga što vam mi dajemo. I od onoga što iz zemlje vadite. Nemojte dijeliti nešto što sami ne biste ga primili kad bi vam se to podijelilo. Ili ćete ga primiti zatvorenih očiju. Ono, on ti daje, ti ono... Na, znaš da nije vrijedno, znaš, ono... I da ti da onako, ono, ti onda... Allahu ekber. E, kao što znaš da ljudi ne vole da prime, dakle, ono što nije lijepo, nemoj dijeliti. I onda da nam Allah to potvrdi, da znamo ko je taj ko nam servira to da dijelimo samo ono što nam nije vrijedno. Šeitan je taj, u sljedećem ajetu, šeitan je taj koji vam obećava siromaštvo. On vas plaši sa siromaštvom. Ako podiješ, niješ imat ba. Gdje vidi ba tamo, šta ćemo sutra, kako ćemo platiti ono? Sutra, bro, sad preselit ba. Ali eto, slabićima je dozvoljeno do godinu dana da mogu da rezervu da zaštite. Da čuvaju rezervu. Do godinu dana. A do Ebu Bekra Siddika nije lako doći. Na stepenama, jel da, ono naš, ono, dao je i sebe, Allah. Dao je i sebe, pa mi je najdrže bilo da gleda u Rasulullah. Kaže, meni je najdrže da gledam u tebe, ja Rasulullah. Meni je najdrže da sav svoj metak dadnem ga da se širi ona vjera. Lako. Ako me kome Allah da mudrost, njemu je da to svako dobro. Znači, džaba je da ima para, ako nema mudrosti, ništa od toga. Kaže Allah, džanu Rasulullah, sam ti nisi dužan da njih izvedeš na pravi put. Allah je taj koji upućuje na pravi put. Ali što god podijeliš u životu, pošto je sad dijelitba u toku, što god podijeliš, to si sebi podijelio, znači sam sebi. Znači ne možeš krtariti na sebi, čovječe. Kad ne daš, znači sebi nisi dao, sam sebi nisi dao. Pa da vam bude dežljiv prema sebi. A kaže, na onaj imetak škrtog čovjeka, znate ko će ga naslijediti? Neprijatelj. Sigurno. 100%. Pratite koji onaj škrt. Vidjet ćeš. Njegov imetak će ga naslijediti. Neprijatelj. Zapamte. Završetak ajeta ovdje. Znači, nemoj da dijeli samo kad imaš. Dijeli kad nemaš. Kako ću biti kad nemam šta? A kako nemam? Mi opciju kad nemam. Mislimo da je dijeli samo pare. Ma dijeli va lijepu riječ, vam rečeno lijepa riječ je bolje nego sadaka koju podijeliš, a poprati je onaj prigovor. Dijeli osmije. Oprost, kad se neko ogriši prema tebi. Dijeli to, ba nemaš para. Imaš puno srce, man, oprosta i širine. Dijeli kad je dan i kad je noć. Nemoj kad ti je fino samo da dijeliš, nego kad ti je frka. Idi tad podijeli. Zato ovaj ajet, kaže oni koji dijele, kaže noću i danju i tajnosti i javnosti, oni nemaju potrebe da se žaloste i da tuguju, da pate, ništa. Jedan od razloga zašto ljudi pate, zašto su u belaju, problemu, ovo ono, zato što dijele samo po danu ili samo po noću, ili samo u javnosti ili samo u tajnosti. To će navest, braćo, to će navest čovjeka kad ne dijeli, navest će ga da mora se zaduživati, zapamtite. Ne ono muminsko zaduživanje u problemu i tako dalje, nego da se zaduži opet iz straha. Lahko, ne do Allah. Iz straha da se zaduži. I onda ćemo biti svijedno da uniđaju kamatu i ovo. Sve ćemo biti, postaćemo sasvim svijedno. Jer život je život, znaš kako, nužda je, tako dalje to. Oni koji se kamatom bave, dići će se na onom svijetu kao što će se dići onaj koga je šeitan, kaže, izbezumio, koga je barno šeitan. Zato što su govorili kamata je pa isto što i trgovina. Allah je dozvolio trgovinu, ali zabranio kamatu. Allah će uništiti kamatu, a umnogostručit će sadaku. Evo sigurnost. Znači, nemojte kamatu. Bolje se zaduži ban, nego kamatu da uniđeš, zapamte. Bore se zaduži. A vamo s druge strane, vjernicima onaj daje onaj potrošku Allah džšanu, znači dajte što više dugova, braće, koji su u potrebi. Znači to, jer dug je bolji od sadake, zapamte. Allah, znaš koliko sadaka važna, a dug je bolji. Zašto? Svake sekunde dok je tvoj dug kod onoga tamo, tebi se piše kao da dijeliš dobro djelo. Ja Allah. Kaže Allah. A onaj ko bude u nevolji, a duguje ti,
kaže, pričekaj ga malo, pričekaj ga malo, nemoj da tražiš odmah, iako ste se dogovorili rok određeni, ako on dođe pa ti kaže, možeš još jedno mjesec dana da mi odgodiš, kamo, ja što, reci, može. Allah kaže, a bolje bi on bilo ako mu oprostite dug. Ja Allah. Znači, nemoj ti, ako imaš pare da daješ dug, braći, da ne bi oni zapala, onaj, da ne uniđu kamatu. To ti je bolje ba nego da ti prouzrokuješ da oni ulaze u kamatu. Jer slabići će unići, on se boji, ba straha, nije na tvom nivou. Znači, imaš para, nemoj da stoje ba tamo u šteku. Daj, onaj, ljudima. A ako dadneš pa moraš da mu halali, još ljepše, ja Allah. Najduži ajet u Kur'anu, ajet u din, ajet o dugu, onoj pouku da izvučem iz njega, odmah početak ajeta. O vjernici, zapišite kada jedan od drugog pozajmljujete do određenog roka. Znači, obavezno, onaj, zapišite. Mi smo napravili nekako stid, sram, znači, djeći, ba vjerujem ti, ba što ću pisat? Ma da ste najbolji jarani, zapiši. Na zbog čega? Zašto je to ibadet? Pala? Ibadet. Brate, sad ćemo napraviti jedan ugovor, znaš, ne zato što ja sumnjam u tebi ili ti u mene, nego zato što Allah traži da mi zapišemo i da pisara jednog uzmemo fino i da on bude svjedok tu. Ovo radimo da bi se zaštitili od onoga koji zavidi i meni i tebi što se ovako volimo i što se pomažemo. Evo, zbog ovog razloga napišite. A ne ono, uvrijedio si me, čujte, zapišemo. Čuje ovo, uvrijedio si me, kaže, sam rekao, pa ona šta veliš na ugovoru napravim. Ma kao, uvrijedio si me. Stakvir Allah. A taj ugovor, kaže Allah, on je, kaže, to je pravednije kod Allaha. Kaže, zdravije radi svjedočenja, radi onih koji su svjedoci. I kaže, bolje je da ne zapadnete u sumnju jedni prema drugima, ja Allah. I šeitan jedva čeka da upadnete u sumnju. Da bi mogli da razumijemo šta to znači. Važno svega ovoga, kako šeitan napada, na koji način. Znači, jačate svijest o Allahu, ako želite da vas direktno Allah podučava. Zato završetak ajeta, ovog dugog ajeta, glasi Wattakullahu wa yuallimukumullah. Bojte se Allaha, Allah će vas automatski podučavati. O, nema većeg, nema ljepše škole nego kod Allaha, da te Allah bez uzroka podučava. Zaključak sure Bekare, završava se sura Bekara. Zaključak njezin je pravilo ovo, sami'na wa ata'na. Čuli smo i pokoravamo se. Znači, vi se vjernici morate razlikovati od onih koji je pravilo suprotno ovom. Znači, sami'na wa ata'na. Oni kažu, čuli smo, nećemo se pokoravati. Znači, vi morate kontrirati. Čuli smo i pokoravamo se. I to je interesantan. Ovdje u ovoj suri, na kraju ove sure, postoje dva ajeta koji su najdraži Rasulullah. On ih je dobio kao počast. Pored onoga što je dobio na putovanju, onaj, ka Allahu Đelešanu, dobio je da klanjamo pet vakata. Dobio ova dva ajeta, koji su posebna, subhanallah. Rasulullah kaže za njih, onaj ko bude proučio ova dva ajeta na večer, ona će mu biti dovoljna za sve što mu je potrebno. Dakle, i da bude zaštićen u toku noći od džina, šeitana, i da bude zaštićen od pakvaranjaka koji ga okružuju, i da bude zaštićen od volžnjaka. Dva ajeta čovječe nauči na pamet. Ova dva ajeta, Rasulullah sam još kaže za njih. Ova dva ajeta, ko bude proučio na večer, ona su mu dovoljna za cijeli ibadet koji se može činiti u toku noći. Ne možeš na filu. Proučio ova dva ajeta čovječe. Jasno. Znači, Amr Rasul i ovaj dole, znači ova dva ajeta. Do sutra ćete naučiti inshallah, ali dva ajeta samo. Prva sura, Fatiha. I ova sura, i sljedeća sura, Ali Imran, imaju interesantno, završavaju se sa dovom, što je posebno kod ovih sura. Dova u Fatihi koja je jedina sratan mustaqim. Ha? I stalno učimo jednu putu, nas Allah na pravi put. A dova ovdje, svano, Allah, nemoj nam zamjeriti. Ja Allah, vidi. Znači, znamo, nemoj nam zamjeriti ako dozvolimo da nas nefs ono ufati. Pa da uradimo nešto što tebi nije drago. Nemoj nam zamjeriti što ćemo nehotiti. Nemoj nas opteretiti nečim što ne možemo podnijeti. Znači, oprosti nam.
smiluj nam se, ti si naš gospodar, samo se na tebe oslanjamo i pomozi nam protiv onih koji ciljano žele da nas odvoje od veze sa tobom. Ja Allah, znači protiv nevjernika. Sura Ali Imran, subhanallah. Ove dvije sure, braćo, Bekara i Ali Imran, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ikra'u az-Zahrawayn, učite dvije ljepotice. Znači, sura Bekara i ova sura, to su dvije ljepotice. Kod svijet. One će vam doći na onom svijetu kao dva oblaka i šefaat će tražiti od Allaha za onoga koji bude učio. Rasulullah kaže sallallahu alejhi ve sellem. Brate, sura Bekara i sura Ali Imran, učite ih. Učinimo da nam budu šefaatije. I one se još ubraje kao dvije sestre. Ova sura zapamtimo. Dobila je naziv Ali Imran, porodica Imranova. Iako se kaže Ali Imran, spominje se porodica Imranova, on se ne spominje onaj. Kao on ne spominje se u ovoj suri. A zove se sura Ali Imran. Zbog čega? Zbog dvije žene koje su prezentirale na najbolji način ljepotu vjere. I koji su kazale kako treba vjernik da bude predan, posvećen Allahu. Pazi, dvije žene, majka i kćerka. Majka Hanna, dakle, kćerka Hazreti Marijama. One su pokazale kako biti predan. Ako želiš da se oslobodiš, dakle, onaj negativnost, ako želiš da ovladaš svojim egom, znači potrebna ti je predanost, nisi dovoljno predan. Odnosno, možda si pokoran, ali ne slijediš. Znači, ne slijediš u detalje vjeru. Praksu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A vama možda budeš pokoran, 100% da si pokoran. Na, obavljaš sve, sve fizkulturu, sve obavljaš, ali nisi, ne slijediš. I vidjet ćete, najviše se u ovoj suri spominje reč itiba, slijedjenje. Bukvalno slijedjenje. Što jer ga malo ima u društvu, među vjernicima. Pojavite da se mi liječimo, ba. A ne tamo oni koji nisu vjeri. Jer kad se mi izliječimo, oni će ko piliće da padaju, zapamto. To je tako. I odmah u prvoj stranici Allah džalaluhu govori onim ljudima koji vole inače da prate, da slijede. Umjesto da slijede Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegov život, detalje da studiraju, oni kaže prate nejasne ajete iz Kur'ana, subhanallah. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِ. Oni kaže slijede, kaže nejasne ajete, kaže želeći svoj stav, da kaže svoje mišljenje, ja Allah, svoje tumačenje. Da bi ova stranica završila dovom, znači Allahu, ne daj da meni tako prna dođe. لَا تُزِقْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا. A vama rečeno, فَأَمَّ لَدِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, potpuno ista riječ je potrebna, zeigvamo. A zeig znači ono kad ti je zamagljeno nešto. Srcu ti je zamagljeno, ne vidiš stvari kakve jesu u suštini. Znači oni koji imaju zamagljeno srce. Znači on već radi, ono vjeri. Rečeno je zamagljeno, nije rečeno zapečačeno, nego zamagljeno. Znači radi se o vjernicima. Klanjaju i pije dva kata. Zamagljeno je srce, oni vole da prate, eto to što rekao smo, jel? I na kraju, ja Rabi, ne daj nama da, nakon što se nam dao iman, da mi kaže dođe ta magla, pa da ja ne vidim. Molim Allaha da nas tu maglu otkloni. Pošto je spomenuto u prethodnoj stranici koprena, koja ne da vidimo stvari kakve u suštini jesu, ja Rabi, bilo bi prilično da molim Allah, ja Rabi, pokaže nam koje su to koprene. Šta se sve dešava pa da ja ne vidim stvari kakve jesu? Da moje srce bude zbunjeno. I odmah u ovoj stranici sljedeće, Allah kaže koje su te stvari. I to opet stvari koje nam se pričinjavaju da su lijepe, a one nisu lijepe, zapamti. Jel da je, ono kad se, tako se oženio, koji ja, jel, ono lijepa, ona sve, a nakako su, naravno, ono, melek. Kasnio brako, ne može ovako, što zakasnio, gdje ćeš, gdje je lijepo? Gdje je ono lijepo, šta si vidio? Ja Allah. Učinilo ti se da je lijepo, sva. Ili misliš da je to, eto to je za tebe lijepo, to što vidiš. Bolje bi ti bilo ono što ne vidiš, što je unutra, zapamti. A šta ćeš koje za glavio, za glavio. Da, hajde.
da vidimo koje su te stvari koje šeitan pričinjava da su nam lijepe i one, zapamtite, najviše utiču da mi ne vidimo stvari kakve u suštini jesu. Zapamtite. A puno ima, nekako mi je žao što ima puno. Da je samo jedna pa je nekako. A sve se mora svijest, ovo su detalje, detaljisanje od Allaha. Detaljisanje da znamo ciljano, detaljno, koje su te stvari koje ne daju da ja vidim stvari kakve u suštini jesu. Visad, ljudima se čini da je lijepo, vidi ovo. Čini im se, u pasivu rekli smo, neko im pričinjava. Čini im se da je lijepo, začim, kaže, žude. Šta je to? Ljudima se čini da je lijepo. Žene, sinovi, gomile zlata i srebra, divlji konji, stoka i usjevi. Pazite, znači, radi se o ljudima koji su muslimani, koji klanjaju 5 vakata, a neće da vide u čemu griješe, zapamte. Aman, dosta velikih riječi o islamu, ba. Vjera ovo, islam ono, gdje si ti, ba? Kamo tebe, gdje si ti u životu? Gdje si ti sa svojom stručnostom, specijalnošću, posvećenošću, redovnošću, tačnošću, preciznošću, gdje si? Ma halal će mi. Čuj, halal će ti, ba. Ode čovjek, ba, halal će ti. Umjesto 100.000 što je trebao da na vrijeme, kad se trebao doći do njega, da on od toga podijeli, čuj, halal će 100.000, ja? Bolje da to podijeli na lahom putu, nego da ti izgubiš, da ti budeš sebe, da on izgubi to. Eto što znači halal ću. I ovaj redoslijed je jako važan, zapamte. Ovaj sam redoslijed, šta je ono što biva koprena u životu, da čovjek ne vidi stvari kakve su štini jesu. Žene, sinovi i tako dalje. Nema se vremena da komentaršemo. Da sve svedemo, ako ih ima 7-8, vi ćemo tamo u sljedeću, u nekoj suri, tamo sve ovo 7 svodi se samo na jednu stvar, a to je ego, zapamte. A rekli smo, čitava sura Bekara, ono, manifestuje da je ego najopasniji za čovjeka, zapamte. Neko je uspio sa ženom, završio je, naš konto, našli su zajedničku. Ali nije se djetetom. A? Vidite? Neko je sa djetetom uspio, a sa ženom nikako. Neko uspio sa ženom i sa djetetom, ali pare, ne da. Ni djetetu ne da, bana, kao nekom drugom. Uglavnom, ovo su koprene, one koji ne daju da shvatimo Kur'an kakav jeste. Zato imaju vjernici koji prate ajete u Kur'anu koji su nejasni i to prati samo da bi kazao svoj stav, svoje mišljenje. On će se posvađati sa bratom. 2 profesora završili su fakultet islamskih nauka, ne pričaju samo zbog stavova. Stav! Što znači, imaš nešto što im se pričinjava. Subhanallah, rekao sam na početku, pratite ovaj termin, slijediti. I u ovoj stranci se spominje. Znači, jedno je biti pokoran Rasulullahu, a drugo je slijediti Rasulullah. Mi najviše, otvorno kažem, mi najviše danas smo pokorni vjeri, a veoma malo slijedimo onaj vjeru, zapamte. U ovoj stranci Allah Žešanu govori koliko je važno da se naoružaš znanjem kad hoćeš da raspravljaš s nekim. Koliko je važno, ba mi međusobno ne možemo raspravljati, ba, a kamo da raspravljaju sa onima koji je odabrao drugu vjeru. Allah traži od nas da i sa njima raspravljamo na najljepši način. Ma nema, ba, nismo pročitali ništa. Ili smo pročitali čisto tako da kažu da smo pročitali toliko i toliko. A nismo proučavali. Vidite sad ovdje. Ako oni budu raspravljali sa tobom, ti reci, ja sam predao svoje biće Allahu. Ja Allah. Znači, nećeš moći da raspravljaš s ljudima druge vjere. Neš bi sposoban, zapamti, sve dotle dok bićem se ne budeš pred Allah. Kaže on ovdje, kaže, Allah žanu, dakle, ako te budu, znači, oni ulazili u raspravu sa tom, ti reci, ja sam predo biće svoje Allahu, a i oni koji slijede mene, i oni su predali svoje biće Allah. Vidi ovo, koji slijede mene, nije rečeno, koji su pokorni. Pričali smo razlika između slijedanja i pokornosti. Još jedan primjer mi naopade. U vojsci smo bili, ja sam bio u vojsci. Ja sam bio pokoran onom kapitanu, pazi, pokoran do daske. To što god rekli, ja što razumijem. Ali ga nisam slijedio, zapamtite. Nisam ga slijedio. Žena možda ti bude pokorna. Pokorna, ma se sve izvršava, znaš. Ali te ona ne prati. Ne pratite, ne slijedite jer je nisi uzor, balan. Nisi muž. Allahu akbar. Ali da kaže, i oni koji me slijede, i oni predaju biće Allahu. Subhanallah. Znači, zadaća, ajmo, brate, malo početi slijediti, ne samo klanjati.
Hajde malo da vidimo gdje fulamo u biznisu, u poslu, u komunikaciji, u razgovoru, u obećanju. Daj tu da vidimo malo. Tu da slijedimo koliko Rasulullah značilo, znaš, kad se dogovori s nekim nešto, ja Allah. Ashab Asaba čeka 3 dana na istom mjestu što nije stigao na dogovorni sastanak. I ovaj nailaze nakon ko zaborav šta je bilo. Pa kad ja te čekam, kaže ovdje. Pa mogu se otići raditi. Ne, meni je važnije ovaj susret sa tobom nego sve sam moj biznis. Je čekanje minute, sekunde čekanje, to je gore od 2-3, zapamti. Možda slijediš Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Hajmo. Zapamti, sa takvim skidat ćeš jednu po jednu koprenu. Nemojte se čuditi ako sretnete čovjeka koji nije musliman. Pričali smo to sa hudbe jednom. Lakše je da dođe tobe nemusliman koji je darežljiv, koji je čist, sređen, nego musliman koji je škrt, a ne interesuje ga kako će se obući. 26. ajet, odmah nam Allah kaže koji je razlog, odnosno koji su uslovi kako se dobija vlast. Ja Allah. I kako nekog Allah spušta sa vlasti i koga diže i šta bi trebao raditi da bi ga Allah digao. Nemoj, vidite sad ovo, nemoj da uzmeš za prisnog prijatelja nekog drugog mimo vjernika. A vidite sad dalje. Onaj ko to bude uradio, kaže, ništa on kod Allaha neće imati. Ali sad ima izuzetak jedan jako važan. Izuzetak u kojem treba debate i debate da se otkrije kako treba prijateljovati sa onima koji nisu u islamu. Održavati vezu, kontakt. Vidite, neka vjernici ne uzimaju za prijatelje nevjernike, kad ima vjernika. A onoga ko to učini, Allah neće štititi. To učinite, šta da učinimo? To učinite jedino da biste se od njih se sačuvali. Ja Allah. Znači učinite to ako ste sami sebe doveli u takvu situaciju da ste srozali sebe, ne poštivajući vjeru. Srozali ste sebe da ste donji u svakom smislu. Znači, ti si prinuđen, ti moraš da uspostavljaš kontakte na najljepši način, a da ne govorimo sad univerzalnost vjere, da on može doći tobe da bude bolje od tebe. A ne ono, mi režemo, znaš kako režemo. Skoro sam jednog brata sreo, kaže, Subhanallah, ja sam se ugriješio jednom profesoru. On je, kaže, hulio na Allaha. Nema šta nije govorio, gledaj sad ovo. Kaže, kad sam ga vidio u džami, ne mogu vjerovati. Aha, a sad... Kaže, kad bi nam podeš, šta sam sve, kaže, njemu ja govorio, javno. Aha. I pošto ja znam jednog i drugog, onako, ono, površinski, ovako, Allah zna kako je unutra. Ali vjerujete, ono, kad vidim njega, ima mi više nam podeš, kad vidim ovoga koji je došao tobe, nego njega. Nekako, onako, ono. Vidite, čovječe, otkud ti to da ti sad pripisuješ, da privatiziraš islam, čovječe. Zato, وَيُحَذِّرُكُمُ nafse, ovaj, aj, treba ga napisat negdje, ovo negdje. Allah vas upozorava na sebe. Allahu akbar. Reci, ono što vi sakrivate unutra, sakrivali vi to ili ne, Allah zna. Jer je njegovo svešteno nebesima i zemlje. Otkriće se to zbog čega što radi. Zbog čega si ti, kaže, održavao vezu s muslimanom, gledaj sad ovo, koji inače voli da ponižava, da procjenje, a nisi htio da održava svezu sa nemuslimanom koji nikom zulum ne čini. Da čujem koja je razlika. Ja Allah. Jer Allah žena kaže onaj, da moramo zvati ih. Kaže da govorimo samo lijepe riječi svim ljudima, ne reći samo muslimanima. Ko što ona sestra jedna ona priča, ovo spominjem radi pouke, kaže, došli su neki iz Jehovini svjedoka naš na vrati, u Americi tamo, i kuca na vrata i mi smo došli da malo porazgovaramo, imali bujruma kod vas. Ona rekla, ja sam muslimanka, ne može kod mene unići, gotovo. Zašto? Zašto? Umeš da kaže, ja šta, izvolite. Bujrum, uničite. Razgovaraj, man. On te nude to, ti nudi njima bolje ako umiješ da preneseš. Ne, sam ti znaš reći, ja sam muslimana. Nema razgovora sa mnom. Šta će oni pričati? Šta će oni napisati sutra?
Mislite da će slagati ako napiše knjigu muslimani su nepristupačni. Aha. Šta sad? Ja Allah. Što? Nećemo da čitamo, vraćo. Nećemo da se obrazujemo detaljno. Hoćemo da studiramo samo da bi osigurali da imamo šta, da jedemo, da pijemo, da spavamo. Svanala, evo dokaz u 31. ajetu. Koliko je važno slijeđenje poslanika, a ne samo biti pokoran. Klanjaš, postojiš i badete ovo ono, a nećeš da mijenjaš svoj narav. Jer Resulullah poslao cilj vjere je da ti narav promijeni, ba. A ne da islamiziraš dijelove tijela, da, ja, ne samo to. Nećeš steći ljubav Rasulullahovu. Nećeš steći ljubav Allahu, osim pod jednim uslovom. Kaže Allah. O Muhammede, reci im. Ako vi kažete da volite Allaha, slijedite mene, pa će vas Allah zavoliti. Evo ga, opet slijedite mene, neće nam budite pokorni meni. Juhibbukum Allah, automatski će vas Allah zavoliti. Ej, automatski, odmah. Samo ako budeš slijedio Rasulullahovo, jedan osjećaj, samo jedan njegov osjećaj. Hajde slijediš sve ovo, propise, ajete, ono hadise, sve ti hadise, ali osjećaj njegov prema bratu, osjećaj prema onom ko nije u islamu, kakav imaš? Da li ga gledaš ko čovjeka, ko biće, ko roba Allahovog? Napada li ti mjesec Šabana, 15. noć u kojem Allah Džešanu oprašta grijehe i svakom robu, samo dvojici ne oprašta, mušriku, vidi, idolopokloniku i zlobniku. Koliko hoćeš imaš ljudi koji nisu u islamu, nije mušrik, nije idolopoklonik, zapamti. Niti je zlobnik. Imaš li kontakt sa njim? Ma ne možeš s braćom ba kontakt, tako sa njim, Allah. Rekli smo da se ova sura, da je ova sura dobila onaj Ali Imran, ime po porodce Ali Imrana, zbog žene. Ej, žene, brate, pažnju, dobro. Zbog žene. Dvije žene koje su, one, fokus je ovdje na ženu, zapamti, koja je pokazala kako treba izgledat vjernica. Prezentira žena vjeru. Šta je ta pametna, inteligentna, iskrena, čista Marijema radila? Odnosno, mama njezina, jer su dvije žene u pitanju. I mama njezina i ona. Ona je, kada je imala Marijemu u stomaku, rekla, Allahu moj, ja ovo što mi je u utrobi, želim da ga dadnem tebi. Vidi ovo, dajem ga tebi. Hoću da ga tebi dadnem. Sestro, kad budeš noseća, tako je. A ne ono, kada on bude direktor, kada on bude paša, kada on bude ovo, kada... Vidit ćeš, ja rabi, dajem ga tebi, Allahu. I stalno je bila u dovi ovoj, vi budite u dovi majke, pogotovo, zapamte. Inni uiduha bike, vedurijetaha mine šeitanir rađim. Allahu, ja zaštićujem nju, plod zapravo, zaštićujem ga tobom. Otkaže šeitana, ne samo nju da zaštićujem tobom, nego i potomstvo njezino. Eto, tako bude u dovi. Allah je primio tu dovu. Ako budeš molio, zapamti, molila, Allah će ti primiti dovu. Allah je primio tu dovu i Allah je dao takav stepen da je ona počela dobijati rizik od Allaha, da i pejgamber Zekerija nije znao odakle je ovo, pa zatvorna bila, odakle. Pa kaže, odakle ti? Pa kaže, odakle? Pa od Allaha. Jer Allah bezobračno daje. Ženama je Allah omogućio zbog takve uloge koje imaju na dunjalku, zapamte. Omogućio im je da veoma, za veoma kratak moment, kratko vrijeme mogu da steknu, da otvore taj kanal opskrbe bez uzroka, zapamte. Niti melek da ne donese to, zapamte. Niti melek. Ono kad Allah direktno, eksplicite, što vi kažu, jel? Ha? Skroz direktno njoj, niko da ne učestvuje čeće što zbog njezinog stepena i takve je predanosti gospodaru. Subhanallah, kad je Zekerija alejhiselam vidio Marijeme šta ima, jer on tražio da ima dijete, a dugo ga nije imao, 80 godina nema djece, tražio da naslijedi naš iman
I nema djece. I smijavali su ga Židovi, rekli su, ma ti nemaš djece, gotovo se, ti kad umreš, nema te više, džaba ti je, na, gotovo je tvoje, nema pozivanja, nema vjere. I on molio Allah, jarbi, daj mi djete. 80 godina molio za djete, nema. Kad je se sreo sa Marijemom, ha? I kad je vidio kako ona predana Allahu, kad je vidio, kad mu je rekla ona, pa Allah mi dao. Onda on došao i kaže, vidi, Allah dao, pa jarbi. Pa ja hoću da te obožavam kao što te obožava ona. Hoću da te, hoću da slijedim put koji ti hoćeš kao što te ona slijedi. Kad je tako molio Allah, Allah mu daje djete. Dolazi melek i kaže mu, imat ćeš Jahja. A šta Marijama kaže? Šta zapravo žena njegova kaže? Pa kako ću ja imati Jahja, ja sam stara, ja ne mogu roditi, ja, a? Nemoj se čuti. Kad Allah kaže, budi, ona će biti. A vid Marijama, žena, majko, sestre, govorite ovo javno svima. Razgovarajte. Žena je podučila pejgambera Zekerija kako treba da se obraća Allahu. Vidite ženo mjesto u islamu. Gdje ću ja da mene žena uči, žena da mi drži predavanje. Mnoga braća koji su ju teki, nažalost, ću da bi žena drži predavanje. A Sujuti 80 žena je imao, profesori su mu bili. 80 žena. Ma kući svišava, žena je pejgambera Zekerija naučila nekim stvarima, životnim. Kako ćete se obrati Allahu? Ja, on pejgamber, zvala. Sestro, čuvaj svoju čast. Budi učena. Uči. I došli su joj meleke, znaš šta si rekao? O, Marijemo, Allah te, kaže, odabrao. Allah te očistio. I kaže, odabrao te nad svim ženama svijeta. Znači, bit ćeš uzor kao žena koju treba slijediti. Hajmo, sestra, da slijedimo Marijemu. Braćo, hajmo da slijedimo Zekerija, da nam ne bude isponiženje da od žene naučimo. Ako budeš tako radio, onda ćeš dobiti riječ Allahovu. Zato je Isa, alejhi selam, riječ. Kažu i kršćani da je on riječ, znate. Kelime. Zašto je on kelime? Zato što je nastao od riječi. Kun, budi, biva, bez muža. A? Marijama dobija ga bez muža. On je riječ. Allah nam otvara kapiju da dobijemo tu riječ, zapamtite. Zapamte. Evo prilike Ramazan. Tu riječ svaki vjernik može imati. A zapamti, nećeš ni moći da ju potrebiš gdje ti hoćeš. Ako dobiješ tu riječ koju što Isa alejhi selam dobio, onda ćeš imati ugled na ovom i na onom svijetu. Imaćeš rating i ovdje i tamo. Nije ti dovoljno da imaš samo rating tamo. Trebaš ga i ovdje imati. Jesu... Pegamber imao rating na dunjalu koji dan danas, rekao sam, Amerikanac napisao knjigu 100 utjecajnih ljudi. Na prvom mjestu kaže Muhammed. Allah, ne stidi se da kaže pravnik. Amerikanac iz New Yorka da kaže Muhammed je najutjecajnija ličnost. I nakon njegovog preseljenja, kaže, snažno se širi njegov utjecaj i prodorno na srca ljudi. Jestiba. Najmanje na naša srca nekako djeli. Šta li u čemu je stvar? Imamo one magle. 8-6, dogovorite se kod kuće. Subhanallah, ovaj 49. ajet, tu se spominje nasljedstvo koje dobijaju sljedbenici Muhammada sallallahu alejhi ve sellem od Isa alejhi selam. Nasljedstvo. Ako imamo nasljedstvo od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, to što je ostavio, mirađ imamo nasljedstvo. Bio na mirađu, imamo nasljedstvo. Zapamti namaz, evo ti ga. Evo ga. Nek ne budete uskraćeni. Zato ga je dobio na mirađu, evo ga. Da doživite ono što sam ja doživio. 1%. Nasljedstvo od Isa alejhi selama je, zapamtite, da oživljavamo srca ljudi. Lijepom riječu. Riječ koja je oslobođena bilo kakvog interesa. Vjeruj, i bez riječi, samim disanjem, a želju imaš iskrenu, Allah će dati da on poželi da privisla. Vidite
sad ovaj ajat 49. I poslati kao poslanika sinovima Israilovim. Dolazi Isa, vidite sad. Donosim vam dokaz od gospodara vašeg. Napravit ću vam od ilovače nešto poput ptice. I puhnut ću u nju. U pticu. I bit će voljom Allahovom prava ptica. I liječit ću slijepe. Slijepog od rođenja. I gubava. I oživljavat ću mrtve. Voljom Allahovom. I kazivat ću vam šta jedete i šta unosite u vašim kućama. I šta gomilate. To će u istinu biti dokaz za vas. Ako ste pravi vjernici. Ako budete pravi vjernici, skontat ćete. Vidite sad ovo. Šta kaže on? Napravit ću vam, kaže, pticu. Napravit ću vam od ilovače nešto poput ptice. Jer smo mi od ilovače stvoreni. Pa nisi ptica, ali nešto si poput ptice. Video sam se malo. Puhnut ću u nju. Kaže, puhnut ću u nju. Jala. Znači, treba da se prenese čovječe ono. Ono što treba da oživi u tebi. Znači, taj dah tvoj koji bude slobodan od bilo kakve veze, od onih zamaglina, onih, znaš. I od bilo kakve veze za ovim svijetom, zapam, taj dah oživljava. Puhnuću u nju. I bit će voljom Allahovom prava ptica. A vama je, preneseno značaj sad ovo. A tamo je bukvalno prava ptica, ono je pticu i... Allah, i gotovo. A tebi je dato u nasljedstvo da... Da on bude kao prava ptica. Kako si, vrate, nakon što je došao tu uvijek, ja trojka kao ptica. Evo ti. Evo me kako ptica. Zapamti. Malkice. Sam malkice da bio krila. Nije potpuno. Nije da ono skroz može visoko dolete. Možda ko kokoš. I onda zavisi gdje šta je. Hodaj dalje, man. Zovu te ptica od osvijek. Ej, man. Gdje ćeš? I liječit ću slijepa od rođenja. Ja Allah. On bukvalno je liječio slijepa određenja. Rodi se slijep, a on bismillah, Allah, otvori oči. Nasljedstvo. Čovjek se rodi u kući u kojoj nema islama. On se rodio slijep. Vrate, što sjedeš kod kuće? Požuri. Zašto da Jehovini svjedoci budi bolje od tebe i od mene? U misiji, mislim. U izdržljivosti. Oživ. Liječi slijepa od rođenja. I gubava. Ja Allah. Oni koji su zadesili se u kući da se rode gdje ima samo jedno vjeru, a drugo nema. Naš muž ima ili žena ima, a nema ili jedno ili drugo. Oni su posebno naravi ti ljudi, zapamte. I njih ka liječi. Dalje, i oživljava mrtve. Ko sad ovdje? U prenesenom značenju. Kaže, i oživljavat ću mrtve. Dozvolom Allahom. Ko sad ovdje? To su muslimani, vjernici koji klanjaju 5 vakata. Znaš, misli da je on jedino najbolji, niko ništa ne valja više. Znaš, svi koji nisu muslimani, oni su fuj, oni su ovo, oni su ovo. Mrtvo ti je srce, brate. Treba oživiti to srce. I to voljom Allahom. I vi sad ovo, kazivat ću vam šta jedete, ja Allah. Kazivat ću vam šta jedete. I šta kaže gomilate u kućama? Bukvalno je on kazivo. Kaže mami, kaže djetetu malom. Idi, kaže, ona kaže, šta kaže kod mene sad jedu kod kuće? Kad jedu to i to. I oni kažu njima, i on kaže, kakav je ovo sihroba za Isa, znaš. Bukvalno im govorio šta jedu kuće i šta imaju, šta se kriva i sve. Allah mu je to otkrivo. Eto, tebi može kazati, eto, znaš, no, šta u srcu ima nešto. I šta sakriva od drugog. Oživljavajmo. Svako ima tu moć od Allaha da svojom pojavom oživi želju kod onoga u biznisu i na poslu gdje radiš. Rasulullah je oživljavao. A mi ono velike riječi, legenda, priča, ovo ono vjera. Hodaj. 53. ajeta koju, inače mi uz Ramazan znamo da ovu dobu učimo, jel de? Ono, Rabbana amana bima anzalte vatabana, Rabbana amana bima anzalte vatabana rasule faktunama a šahidin. Vidio, vatabana rasule, a?
Mi što molimo stalno uz Ramazane. Znači, Allahu, mi vjerujemo u ono što se spustio. I kaže, slijedimo poslanika i upiši nas među one koji su svjedoci pravi. Da li slijedimo? Evo. Stalno molim Allah da nas sveće one koji slijede, ne samo koji se pokoravaju, koji slijede. I opet dolje opet termin naš, itiba, opet se spominje slijedeći, na nekoliko puta u cijeloj suri, uslov za ljubav, za oživljavanje je slijedanje u detalje prakse Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I ko su ti kojima će Allah dati da oni budu uvijek iznad, da dominiraju u društvu i u svijetu? Upravo oni koji budu slijedili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Evo dokaz. وَجَعِلُ الَّذِينَ تَبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا. I učinit ću one koji te budu slijedili da uvijek budu iznad onih koji neće da vjeruju. E sad znamo zašto smo donji. Znamo sad, dobro, jel? Evo sad dolazi onaj ajet. Subhanallah, ko može pozivati? Reci, o sljedbenici knjige, o kršćani, o židovi, dođite da se okupimo oko jedne riječi i nama i vama zajedničke. Vidjel? Ako nećemo naći zajedničku riječ u obožavanju, zapamte, a on ne čini zulo muslimanima da muslimani ispoljavaju ono što oni rade, hajde nađemo zajedničku u projektima milijardu koje imamo. Ne klanja. Allahu akbar. Ne slijediš još rasulata. I sad ovo. Oni prisvajaju sebi. Sjećate se na... Evo, moramo reći ovdje. Sjećate se one rasprave za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kršćani vamo, židovi vamo, muslimani vamo. I sad raspravi čija vjera bolja. Ja Allah. Židovi kažu, naša vjera najbolja. Kršćani kažu, ne, nego naša vjera. Muslimani kažu, ne, nego naša. Allah spušta ajet. Nit će biti po vašim željama, o muslimani, nit po željama kršćana i židova. Nego kogod bude radio zlo, bit će kažnjen. Jala. E ovo je dokaz da i muslimani, i kršćani, i židovi prisvajaju vjeru sebi. Hoće da onaj parcijalno vjeruju. A? Hoće da ono lokaliziraju vjeru, zapamte. I muslimani, nema bez islama u Bosni. Samo islam u Bosni je. Na. Riječ je vjera Allahova, ne vjera Bosanaca, Turaka, Amerikanaca, Njemaca, Japanaca, zapamte. Nego vjera Allahova. E to je problem što mi ne možemo da shvatimo da je vjera ono za cijelo čovječanstvo. Rasulullah sam tako poslan. I zato ovdje kaže Allah. Pošto su onaj prisvajali Ibrahima, kršćani ga prisvajaju, židovi ga prisvajaju i muslimani ga prisvajaju. Sluša sad, subhanallah, kaže Allah. Nije Ibrahim bio niti Jehudija, niti Nastranija, nego je on bio musliman al-Hanif. Jako je važno. Znači, možeš biti musliman, znači nije ni musliman ako nije Hanif. A što znači Hanif? Ja Allah, ja Allah, evo ono što razdvaja nas, zapamte. Znači, Hanif je onaj koji je čist u svemu. I u obožavanju, i u kontaktu, u komunikaciji, i u odjeći, i u svemu čist. Ja Allah. Jel de, kad malo sagradamo stanje, ja sam malo muslimane, a koliko smo hanifi, ne znam. Jer ne damo ljudima da osjeti ljepotu islamama. Zaboravio sam reći da i u ovoj prošloj stranici ono spominje se ona itiba, subhanallah. Drago mi je što ovdje ima ljudi koji znaju Kur'an, alhamdulillah, pa meni to nekako uživanje još ljepše. Onaj, fazi, i ovo suri itiba, znači, oni koji slijede onaj Muhammeda sasvim, oni će shvatiti vjeru. I u ovoj sljedećoj stranici opet se spominje itiba. Sad ovo. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ. Nemojte vjerovat nikom, vidite sad ovo, osim onaj ko slijedi vjeru. Subhanallah. I vidi sad ponašanje. Ima sljedbenika, da ne bi izglezali, ima sljedbenika knjige koji će ti vratit ako im povjeriš tovar blaga.
I da Allah kaže, kako trebaš poštovati? Daje ti Allah mogućnost, on ne, nije musliman, vjeruje tamo nešto drugo. To je njegovo pravo, ba. Ali važno da on zulum ne čini. Kaže Allah, imaju takvi sljedbenici, koji kad bi ti njemu povjerenje dao tovar blaga, on bi ti ga vratio kako si mu ga dao. A ima onih koji ti neće vratiti ako im povjeriš samo jedan dinar. Ja Allah, da znaš, eto kako ćeš. Zašto nemaš komunikacije onda sa njima? Jesi li ikad ostavio? Ja ću ostaviti kod onaj Dragana ću ostaviti, ono, ja sam na putu otiću, evo, ostavit ću kod njega, to i to. Či ne zubila da ja ostavim Dragana. Bolest. Ali ovdje ima još jedna onaj, osobina onih koji kažu, pa nema, nije grijeh nama da mi kaže varamo one koji su primitivci. Ja Allah, u ovom ajetu. E ovo kod onih kaže, dakle, jer oni govore, nema, nama nije grijeh što učinimo neukima, primitivnim ljudima koji ne znaju. Znaš, što ćemo ja kada je budala? Kad izradio sam ga, što ću kada je budala? Na. Joki, kad znaš da ti je vratio više para, ti njemu, evo, vratio si mi više. A ne, no, koje je budala, što je budala, što ne zna brojati. A ovi uzme opravdanje, mi napadamo te ljude koji imaju vjeru zato što su na primitivni. Oni neće biti očišćeni, kaže Allah. Vidi ovdje, u ovom ajetu, ovdje ima jedan ajet, važnost poslanika, stepen poslanika, Allah je prije stvaranja svakog čovjeka pozvao duše svih poslanika i Rasulullahovu dušu među njima. I kaže im, Allah je od svakog vjerovjesnika kome je knjigu objavio i znanje dao obavezu uzo. Od svakog vjerovjesnika. Kada vam poslije dođe, kada vam dođe poslanik, Allah, kar. Znači u vašem vremenu, ti kao poslanik, svaki se kao poslanik, i misija je to ovaj. Koji će potvrditi da je istina ono što vi imate sa sobom. Poslanicima, Allah kaže svima, znači doće vam Muhammed. On će potvrditi ono što vi imate sa sobom. Hoćete li mu sigurno povjerovati i sigurno ga pomagati? Znači, hoćete li ga najavljivati? I sada sam ga najavljivo, doće posle mene, amen. Da li pristajete i prihvatate da se na to meni obavežete? Ja Allah, poslanik je pita Allah. Što ste rekli poslanik? Kalu akrarna, hoćemo ja Rabbi, pristajemo. Kažem Allah, budite onda svjedoci za ovo. Ja ću biti jedan od svjedoka. Ja Allah. E, mi imamo čast da smo sljedbenici poslanika. A svaki poslanik je molio Allaha da bude sljedbenik Rasulullah. Nijednom nije uslišano. Samo Isa a.s. I u ovoj stranici dokaz za ono što pričamo cijelo vrijeme, da imaju oni, jes musliman, ako nije Hanif, džaba. Nema vjera Bošnjaka, vjera Japana, vjera ovo ono, a? Kaže Allah, efe gajre dini lahi jebhun. Zar oni pored vjere Allahove žele nešto drugo? Pazi, vjera Allahove, nije rečeno, efe gajre dini islami jebhun. Ne, nego, nije rečeno, zar oni pored vjere Islama hoće nešto drugo? Ne rečeno. Zar oni pored vjere Allahove žele neku drugu vjeru? Ja Allah. Znači svačija je vjera. Subhanallah, još veća potvrda i ovom ajetu. A znate da svaki džuz ono završava naš ono, ma reci, mi vjerujemo Allaha i ono što se objavljuje Ibrahimu, Ishaku, Ismailu, Jakubu, Subhanallah, i Musau, Isau. I mi smo muslimani, mi ne razlikujemo između poslanika nikog. Allah. Znači, Isa, ne razlikujemo. I vi sad, ko je taj ko želi, pored vjere Islama, aha, opet je potrebno reći vjera. A vrati se na Hanif tamo sad. Znači, može, ti si u vjeri Islamu, a nisi Hanif, gotovo. Znači, nije to ta, nije ova vjera koju Allah kaže.
Znači da tu pripadaš. Znači onaj ko želi neku drugu vjeru osim vjere Islama, kaže Allah, nećemo biti primljena. Vidite sad ovo. Nećemo biti primljena. Ti ne znaš njihov završetak. Ne znaš kako će oni završiti. Zato nemoj da nas sud. Vi sad dole, ajde. Ni od jednog nevjernika koji umre kao nevjernik doista se neće primiti kao otkup ni sve blago ovog svijeta. Pazi, ako preseli kao nevjernik, fataj dok ne preseli čeće. Šta radiš na tom polju? Da li ti u svom poslu radiš na tome da on stvarno kad te vidi reke svaka ti čast. Ti si za mene musliman. Ha? Po čemu će on to kazati? Rekao sam po tvojem ponašanju, po tvojoj preciznošću, tačnošću, ljubavlju, iskrenošću, ovo, ono. Onda se njemu mili da živi pored tebe, zapamti pa. Mili mu se da živi pored tebe. On je tu najsigurniji, zapamti, jer zna da mu ne smiješ pomisliti loše, a kamo dići ruku na njega, a kamo ukrast Allah. A mi je, neko, ono, ono, ja, kaže, ne kradem ovdje, kaže, efendija, ja kradem vani, znaš, ono. Ova jedan. Kaže, ruku na srce, kaže, kod nas ne kradem, nego kradem van. A vidi, ono opet iskren kad kaže, kako bi to rekao, znaš, ima popravka doći u sebi. Ali vidi, odakle mu to pravilo, Allah, kaže. A mama kaže, ona ko odabere sad drugu vjeru, gleda sad ovo. Znaš, ona će patit, o, kazna, o, i sad kaže, osim ako se pokaju. I poprave se. Braćo, moja draga, ja sam sreo ljude u Americi. Amerikanac, rođen Amerikanac. On islamski institut je napravio u sred Kalifornije. Pazite ovo. Institut. Amerikanac. Musliš na engleskom drs. Razvaljuju vrsture. Ja sam se postidio tog čovjeka koliko ima znanja. Kako je ponizan. Jao. Kaže, e, Muslim, što ti voliraš nešto ovo, znaš da nešto, gledaj čovjek što je čitav život tome posvijetio. Sreo sam Amerikanku koja je prevela Kur'an, rekao sam vam. Prevela Kur'an. Najčitaniji prevod Kur'ana u Americi je njezin. Zato što je ja sa svjedok došla sa takvim novinama. Ono nisu novine, ono je staro, samo nije poznato u narodu. To spomen sad. Nije poznato u narodu. Evo jedna novina koju ona, znaš, ono, ona je ajet tamo kojem Allah sano kaže udarte žene, znaš. Ona kaže, vidi, stručnjak, a? Inteligentna, pametna, školovana. Kaže, sjedio sam sa njom, razgovarao, kaže ona, kaže, pošto ta riječ ima 28 značenja, vidi njeva, 28 značenja i ono, darb. Jedno od tih značenja jeste i idi u stranu. Znači, nije udari, nego idi u stranu. Znači, kad te žena naljuti, nego, haj u stranu. Možeš zamisliti? Jer ona kaže, moj poslanik nikad nije udario ženu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nikad nije udario ženu. Nego bukvalno hadisu, tamo se spominje da je znao kad se malo našao, a ste išao malo ljutne na njega, onda on samo ušuti i ode na stranu. U negleskom kako go away, znaš ono. Tako je ona prevela to. Kako lijepo Allah, ono. Ovo jedan brat tu sad koristi kad ga naljuti ženom kaže, slušaj, reći ti go away. Ono da iskoristi malo, da približi. A onaj, u Brazilu onaj imam sa Mimbere kad je rekao, žene treba udarati. Ima, znaš. Digle se sve organizacije žena i rekli su kakva je to vjera koja nalaže da se žena udara. I zapamti, vjera Islam ne traži od vjernika da udari ženu. Još će pokazati svoje vjerovanje jako čvrsto ako bude po ponašanju kao što je bilo Salah prema njima slasene. Allah. Zato je on rekao, najbolji među vama je onaj koji je najbolji prema svojim ženama, a ja sam najbolji prema svojim ženama. I kako još prevala još nešto? Kaže ta sestra. Svala. Kaže ona, nekako mi ova riječ, ono,
kafir, znaš, da prevedemo kao nevjernici, nekako mi ne odgovara baš. Vidi ovo zvala. Ne odgovara mi ti koji su, kaže, tako preveli. Jo, kako ima, znaš koji dokaz ima? Ja, ono, ja je našao dokaz Kur'ana, onda je to tako. Slušaj, kaže, jer kaže, nema čovjeka da ne vjeruje. On sigurno u nešto vjeruje. Kad Allah kaže u Kur'anu, jesi li vidio onoga koji je uzeo za Boga svoju strast? Znači, vjeruje u svoju strast, balan. Vjeruje u auto, vjeruje u ono, ono. Pazi, on, vjeruje. Tako da nema nevjernika. Nego ona kaže, ja sam prevela to. Nezahvalnik. Ja, ungrateful. Znaš ono, onaj ko nije zahvalan. A u Kur'anu Allah kaže, stojite bila, fadkuruni edkurkum vaškuruli wala takfurun. Vid, bukvalno, ako prevedeš, nemojte biti kafiri. Međutim, vi riječi rečeno, ona takfuruna. Međutim, nemojte biti nezahvalni. Allah. Ona samo što nije zaplakala kad sam ima ajat rekao. Kaže, subhanallah, hvala ti najljepša. Da znam kad budem ovako na intervju negde, znaš da ja to. Ej, ona ponizna ban. Ja, gdje ću ja njoj nešto kazati? Pa znaš koliko je učena, subhanallah. Primila islam prije 17 godina. I ona pravila Kur'an i ona kaže, molim te ako nađeš neku onoj bošnjakinju, dakle koja voli Allaha, a zna engleski, sve kod mene spremno da ja dadnem to, da ona kaže prevede na bosanski. Ovu verziju, molim te, ja ću, kaže, samo daj meni vezu sa njom, pa ću ja, kaže, to onaj dat. Ja Allah. Znaš koji je bum napravila u Americi, ona svojim prijevodom, svala ljudi, kao šta je ba? Imali smo pogrešno shvatanje o muslimanima. Imali smo pogrešno, znači nisi to musliman, ako vidimo negativno, nije to musliman, ba. Nego je musliman onaj, koji je Hanif. Hanif. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم الفاتحة